U nastavku se upravo bavimo euroatlantskim integracijama. Prema istraživanju koje je nedavno objavio NATO savez, gotovo polovina građana Crne Gore, njih 48%, na referendumu bi glasala da država ostane u alijansi. Šta je uslovilo da ta podrška bude prvi put ispod 50% u posljednjih 5 godina? Da li bi novi podaci trebalo da zabrinu nadležne? Večeras razgovaramo sa direktoricom Atlantskog saveza Crne Gore, Azrom Karastanović. Gospođo Karastanović, dobrovečer. Dobrovečer i hvala na poziv. Evo, prema ovim novim podacima, podrška je pala ispod 50% na 48%, dok je procenat onih koji se zalažu za izlazak iz alijanse porastao za čak 8% i na 32% je trenutno. Šta vidite kao glavne razloge za ove procente? Razumijet ćete prije svega da je NATO članstvo jedno od pitanja koje je najpolarizovanije u društvu. Tako je bilo i prije pristupanja NATO članstva, a očigledno se taj trend nastavio i do danas. Ono što treba svakako imati u vidu jeste da ovi procenti jesu promjenljive kategorije. To znači da oni zavise od niza, kako internih, tako i eksternih faktora i onoga što se dešava kako na domaćoj, tako i na međunarodnoj političkoj sceni. Prije svega treba podsjetiti da je članstvo u NATO predstavlja pripadnost jednom kolektivnom sistemu odbrane, ali i pripadnost jednom transatlantskom sistemu vrijednosti. To znači da jednom kada se država odlučila da bude NATO članica i postigla taj cilj, preuzela je i odgovornost, ali i obavezu da upravo afirmiše NATO članstvo, ali i da afirmiše ovaj sistem vrijednosti. Nažalost, u Crnoj Gori, uslijed polarizujuće političke klime u protekle 3 godine, čestih promjena vlada, zatim i čestih izbornih ciklusa, što na lokalnom, tako i na nacionalnom nivou, vidjeli smo da se fokus u političkom i društvenom diskursu pomjerio i da on u potpunosti je, ako ne i skrajnuo NATO kao temu sa dnevnog reda, što je uzročno posljedično imalo za efekat da javnost ne percipira ovu temu kao temu od neke važnije, važnije interese za državu Crnu Goru. A koji su to eksterne, evo rekli ste ove interne faktore, da li vidite neke eksterne faktore koji mogu uticati, odnosno koji su uticali na ovaj pad podrške? Prije svega, ako govorimo recimo o ratu u Ukrajini, agresiji Ukrajine, ja ne vjerujem da crnogorska javnost, odnosno građani, percipiraju neke iminentne ili direktne prijetnje od dešavanja na istoku. Za razliku od recimo nekih država NATO članica ili aspiranata poput Švedske i Finske, koji su imali negativne iskustva sa Sovjetskim savezom, odnosno Rusijom u prošlosti, i itekako su svjesni potencijalnih prijetnji, što se reflektuje upravo u ovim podacima u javnosti u tim državama članicama. Za razliku od toga, Crna Gora nije imala to iskustvo, ali to ne znači da Balkan, odnosno Crna Gora, nije u sferi interesovanja Rusije i da Rusija paralelno sa artiljerijskim napadima u Ukrajini je otvorila jedan drugi front, a to je upravo taj medijski i online prostor u kome podjednako snažno djeluje gurajući propagandu, gurajući dezinformacije, ali i antizapadni narativ koji opet možemo osjetiti kako se reflektuje u ovim procentima. Govorit ćemo svakako i o toj propagandi, ali da li bi ovaj pad podrške trebalo da brine predstavnike vlasti, jer se na to okreću i pojedine zemlje, čemu svjedočimo, koji su do sada bile neutralne, poput Švedske i Finske? Definitivno ovi procenti treba da budu jedan znak upozorenja, ali su istovremeno indikator stanja, trenutnog stanja u društvu. Ali i dobar indikator onoga da građani slušaju poruke vladajućih struktura i da u skladu sa tim porukama stvaraju percepciju prioriteta. E sad, pomenuli smo Ukrajinu. Prema ovom istraživanju, da citiram, 41% građana Crne Gore jako ili donekle podržava nastavak podrške Ukrajini, dok se 54% jako ili donekle tome protivi. Vi ste, Atlantski savez je nedavno organizovao skup posvećen ruskoj agresiji na Ukrajinu, gdje je poručeno, citiram, da se nakon ovog rata vidi da je Balkan plodno tlo za širenje ruskog uticaja. Vidite li i to kao jedan od razloga za ovaj pad podrške? Znate kako, Balkan je oduvijek bio sfera interesovanja Rusije i to se nije promijenilo. Možda su neki vjerovali da je uslijed dešavanja u Ukrajini, rat u Ukrajini, da će Balkan biti skrajnut sa radara Rusije. Međutim,
Evidentno je da to nije slučaj. Rusija je niz godina unazad gradila svoju mrežu proksija, kako na Balkanu, tako i Crnoj Gori, i ne bi li posredno i neposredno ostvarivala određeni uticaj kako bi ostvarila svoje strateške i geopolitičke interese. Te u tom cilju imamo i niz propagandističkih i portala i naloga na društvenim mrežama koji upravo utiču na kreiranje određene percepcije, prvenstveno antizapadnih percepcija, ali i percepcije koje se tiču Ukrajine. Gurajući određen narativ u kojem je Ukrajina kriva za dešavanje, u kojem je Zapad kriv zbog podrške Ukrajini itd. I to možemo osjetiti i donekle vidjeti u refleksiji u ovim podacima. E sad, evo, govorili ste o ovom uticaju i svime čime se Rusija služi, zbog čega vi smatrate da je taj uticaj dalje jak u Crnoj Gori toliko godina već pošto smo u NATO savezu? Pa prvenstveno ono na što smo isticali i prije samog članstva u NATO, a to je da se članstvom u NATO posao ne završava. Tad posao u stvari tek započinje. I odgovornost tada prelazi mnogo više na one koji su u vladajućim strukturama, kako prethodnim, tako trenutnim, ali i svim onim budućim, da upravo afirmišu to NATO članstvo, afirmišu vrijednosti kojima težimo kao društvo i kojima Crna Gora deklarativno nastoji članstvom u NATO, ali i potencijalnim i, nadamo se, skorim članstvom u Evropskoj uniji. Međutim, uz izostanak djelovanja onih koji kreiraju vladajuće politike i koji su direktno odgovorni za kreiranje i informisanje i edukaciju javnosti o potrebama strateške pripadnosti NATO i EU, imamo određena dešavanja koje je pomješane naravno sa svim ovim stranim uticajima, prvenstveno koje dolaze iz Rusije, ali i Srbije, definitivno utiču na kreiranje javnog mnjenja i stvaraju određene polarizirajuće linije koje se danas vidimo uspješno reflektuju na trenutnoj političkoj sceni. Pratit ćemo svakako i dalje ovu temu. Vama hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Nadamo se da u budućem periodu neće biti toliko potrebe da je tako blisko pratimo. Hvala.